pripavan, jer Allah je dobar i prima dobro, a ono što je nasilu teško, slabo. Pridržavanje posebnog mjesta za klanjanje u džamiji, osim u slučaju imama, jer imamo mjesto je poznato. Pokreti glavom ili očima. Sjedenje na petama. Misli se ovdje kod tešehuda, između tešehuda ne smeta. Sjedenje na petama. Misli se gdje? Na tešehudu. Kad učimo je tehijatu. A između dvije sežde? Ne smeta, tako navodi hadis od poslanika kod muslima. I spuštanje ruku prilikom sežde, to je spuštanje čega? Laktova. Spuštanje laktova na zemlju prilikom obavljanja sežde. Istina. Znači, ima se bari posebno za žena, recimo kad sam bio u disku tamo. Kada mi godi u disku, no sad je fađe živa tiha, fi bidaje se vakti, pa kada je fađe bidaje ati. وصلي في الوقت الفرد اللي ساء أما رجاله فرد يتأخر بك مكتبه في الوصف أيضا وصلي الله الحمد لله Kada je bio šejh u Visokom, klanjali su sabah na početku vakta kao što se i klanja, pa im je iznio primjedbu jedan efendi i kaže ne na početku, klanjaju žene, a muškarci treba da čekaju dok se razdani. Šta bi to značilo da žene obavljaju za sebe džemata, da... Kaderik fil salat il džumu'a. Ta'arfa da? Isalim kif. Kif? Mata isalli nisa salat il džumu'a. Jomu džumu'a. Isallina ba'da me hruđu rijal min il masjid. Uklanjan se kao i svaki dan, što se tiče žena, klanjaju kao i svaki dan kad nastupi podnevsko vrijeme, jer one nisu obavezne i zadužene džumom namazom. Pa kada ljudi odu da obave džumu, neka one odma kao i redovno, klanjaju podne u kućama. Mjesta na kojima je zabranjeno klanjati. Mezar je, jer je alejhisselam zabranio da se klanja na mezarju. Pod jedan, nažalost, džamije u Bosni su često na kaburovima. Allah je prokleo ko to bude činio, one koje to bude činio. Treba ili praviti džamije na drugom mjestu ili izmjestiti kabure. Dimo siru vafid Bosna, ehova, rabbena i tuba alina minha, Allah. Kam bin me ahvali aksar mi 90% mi masajid il Bosna? Problem da Allah džanuhu oprosti svima koji su to radili, koji su i danas u tim iskušenjima. Preko 90% džamija je u grobljima. Sreća je da ta groblja nisu unutar džamija kao što je u Egiptu. Ali bi trebalo voditi računa o novim džamijama koji se podižu, da se dignu, da se grade tamo gdje ne ima kabura i da se ne ukopavaju ljudi oko mesdžida. Drugo je crkve. Smetljišta, klaonice, središta, odnosno raskrsnice puteva, torovi deva, javna kupatila i krov Kabe. Klanje namaza u mezaru je haram i takav namaz je neispravan. Neko je pitao da li je dozvoljno ići na kabur i klanjati tamo. Klanje namaza u mezaru je haram i takav namaz je neispravan, jer je po vjerodostojnim hadisima zabranjeno klanjanje u mezarju, ali i selam je izjavio, Allah je prokleo Jevreje i kršćane zbog toga što su na grobovima svojih poslanika podigli mesdžide. Buhari i Muslim, Abu Avane i Ahmed. Namaz obavljen unutar Kabe ispravan je bez obzira da li se je radilo o fardu ili na fili namazu. Izvali salat dženaza namaz klanjati na, kod groba čovjeka na kaburu je džajz dženazu namaz. Jer dženaza je kao dova, kao šefaat za čovjeka, nije. Nema u njoj sežde, nema u njoj rukua i tako dalje. Dženaza namaz je kao, šta? Šefaat za umrlog, odnosno dova.
nadhodu sutra. Stehab je da klanjač ispred sebe postavi perdu koja sprečava prolaz ispred njega. Za perdu se može iskoristiti sve što može uspravno, sve što može uspravno pred klanjačem stajati, pa čak i kraj njegove postelje. Između njega i perde treba da bude onoliko koliko se može učiniti sežda. Zabranjeno je prolaziti između klanjača i njegove perde. Kad klanjač postavi perdu, dozvoljeno mu je da onemogućava prolazak ispred njega. Perda se stavlja ispred imama i kada čovjek stavlja ispred sebe kad klanja sam, znači džemat, 1000 ljudi i više, dovoljna je perda imama. Ko će prolaziti kasnije ispred safova, nema smetnje nikakve. Zapišite. Perdu stavlja imam. Dole na dnu u knjigama dodajte. Perdu stavlja imam ispred sebe ili čovjek kad sam klanja. Što znači da ne treba kada 10 ljudi klanja za imamom da svaki, svi 10 ispred sebe zabadaju perdu i stavljaju perdu. Imaš pitanje? Odgovor, braći. Fikvo, braći. Što to bi zanat, nismo? Zanat. Tak, raza tu sala, tu džama'a. Otvorite sveske i zapišite namaz u džama'atu. حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم على أداء السنة الله وبصنك عليه الصلاة والسلام je podsticao na obavljanje namaza u džematu sa džematom. Pišite. وهي تفضل على صلاة الرجل في رحله أو مفرده ب27. Koji je vrijedniji od namaza pojedinačno za 27 stepeni. Nije dozvoljeno, olakšano znači, ni slijepcu da izostavi namaz u džematu. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem an yuharriqa buyutan. Htio je da popali, da zapali kuće onih koji izostavljaju džemat. Sto zbog žena i djece koja treba da stanu u tim kućama. Opisana je vrijednost za obavljanje fardova u mesdžidima, a sunneta kod kuća. وشرع أن الجماعة تكون في المسجد. جماعة su učinjeni isto tako u mesdžidima. Pa se ne dopušta da ljudi ostavljaju džemata u mesdžidima pravdajući se da će obaviti taj namaz sami u kućama. وخطوات الرجل إلى المسجد لأداء فريضة ثوابها عظيم خطوة ترفع درجة وخطوة تحط خطيئة. Vrijednost
odlaska u mesdžide je golema. Jednim korakom se brišu grijesi, a drugim podižu stepeni roba kod Allaha tabaraka wa ta'ala. Stepeni robu kod Allaha tabaraka wa ta'ala. وكلما غدا المؤمن إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا. أعرف النزل؟ نزل. نزل من الغفور الرحيم. هي الحاجات بتاعت الزيافة. نزل. تعد لمن تضيفه يعني. الكرم الذي تعده لمن سيأتيك ضيفا. جوابك porani ujutro i izađe na večer, odnosno ode i vrati se, ode i vrati se. Kad god čovjek ode i vrati se na fard i sa farda, jel, ode na fard i vrati se sa farda, misli se sa namaza, Allah dželle šanuhu mu u džennetu priredi nuzul, stavite u zagradi nuzul, objasnit ćemo šta je nuzul. To je mjesto za goste. Karam ja tikrim bit dajim. Tikrimu i bi ašija. Da. Da mu počasti kojima se časte gosti, kojima se počašćavaju gosti. Zašto to? Zato što čovjek kada ide u mesdžid, ide u Allahovu kuću. Zato se kažu ljudi koji odu Kabi, Allahovi, gosti milostivog, jel? Nešto dijelom je i odlazak u Allahove kuće radi fardova, jer smo rekli da onaj ko vas voli, pozove vas koliko puta dnevno. Koliko? Pet. I vi mi se da zovete, voli li vas? I nije se za Allaha isti. Am nanđar u nufsidine kal fuđar. Nufsidine kal fuđar. Mutakine. Zar ćemo učiniti bogobojazne kao grešnike, razvratnike? Da će Allah smjestiti u svoj hlad na danu kada hlada osim Allahovog ne bude, kad drugog hlada osim Allahovog ne bude, jeste i onaj čovjek čije je srce vezano za mesdžide. وفي عهد نبينا ووقت أصحاب لودي بي إيدي ومسجد وصل يعني ندويتو كوابيغا nosila dok stane u saf. Okrela sahabe su smatrali onoga ko izostavlja džemaat od munafika. Ono sam samo tu praksu, znači zaostajanje za džematom smatrali su nifakom, licemjerstvom, neiskrenosti. Fakat kana salafu salih ju'azzuna man fatatu al-džama'a. Racije su
izražavale saučešće i žalost onome koga prođe namaz u džematu. Izražavale saučešće i žalost, sučut. A kaj sad bi man pitarite sada? Pa kako onda tretirati onoga ko ostavi namaz? Evo, treba će fine puniti odmah. Hvala ih ubeki. Hvala moja. على حلاوة صلاة الجماعة مع ناس ملتزمة بالسنة ما في أحلى منها إلا طبعا الجهاد في سبيل الله. النوم على حلاوة صلاة الجماعة في مساجد الناس الملتزمين بالسنة. نماز صلاتك وكساني وردا وجماعة ما وكوي ما سيكلاني على بسنة. عارفين يا ماذا غلعتك أكسو muđahedi i momci koji nose vjeru u Egiptu postupili u svojom slučaju. Mesiri kod njih su bili kao ili gori nego mesiri kod nas. Kabrovi unutra ukrašeni zeleno-žuto, pozlačena nekakva harfovi, mihrabi, veliki mihrabe, poslanik sa osnovim je upozorio na njih i oni su od nalikovanja na kršćanski oltar, pa su pravili muđahidi mesčidi za mesčida, iznalazili mesčidi iza mesčida u kojima ne ima ništa od te novotarije. Mesčid koji kada se uđe na njegova vrata pa dok se ne izađe, u njemu niti ima niti se čini i jedna novotarija. Jani, nastaje mesčid. Bilo gdje. Normalno mi smo jel, ovdje u studenim krajima, pa mora to biti nešto pod krovom. Bilo gdje, čak u podrumu, ljudi počnu da klanjaju. Ljudi, zove se multezimi, koji se drže vjere, koji znaju, a kada znaju propise vjere. I oglasi se ezan. Pa dođu dvojica, trojica, petorica, kako se povećava i širi njihova dava, tako i ti stubovi vjere u tom mjestu su sve jači, što je stubova više, nosivost je šta? Veća, izgrada je otpornija i čvršća. A tako i ljudi okolo onda vide da je taj mesdžid na hizmetu njima, da će se tu odgajati njihove generacije, da mogu čuti mevaizu, da nema nikakvih interesa, nikakvih trvenja, da je sve sa srca i da je sve po propisu, te počnu ljudi da dolaze i da se ta stvar potpomaže i podupire, dok to ne postane mesdžid s kojim se ne mogu uporediti ti mesdžidi. Zato vidite mesdžidi koji su pravljeni, prostor ne zna se koliki je, nema pola safa. A mesdžidi koji su napravljeni po sunnetu, to je donji dio, učešak, možda učešak nije tako odgleda napravljen, tu je nađen prostor. Ovako je učešak ukrenut, ovako se rede u safravi, ali maša Allah. Kur'an, hifz, dersovi, djeca, brade, odjeća po sunnetu, žene pod nikavom, dijeli se sadaka, pomaže se, obilazi se, živi se pravim islamom. Ne mogu zaboraviti nikako poslanikov postupak, alejhi salatu wasalam, u gradnji društva, u gradnji muslimana. Počeo je sa pravljenjem fabrike, koja se zvala mesdžid, a fabrikovala je ljude, muđahide, mu'mine, braću. Kao što se pravi fabrika za čokoladu i zna se šta proizvodi, ili Pepsi, tako isto tvornica ljudi, ili kovačnica ljudi je mesdžid, oni koji će vratiti ponos islama
koji će osloboditi muslimane i odnijeti zastavu islama i lijevo i desno i istočno i zapadno, to su ljudi koji se odgoje na rukama upute, znači šerijata, njegovih propisa u mesjidima, braćo. Kada je mesjid? Mesjid, braćo, je osnovno jezgro u islamskom društvu. I nemojte misliti da je mesjid samo za klanjanje namaza, predati selam i napustiti ga. Mesjid kome nas uči poslanik alejhi salatu vesselam, on kao što služi za namaz, tako isto služi za postavljanje planova za rad među muslimanima, davanje svakom svačijeg prava, primanje i zaslanstava, upućivanje ljudi i tako dalje. Zato kada muslimani primaju unutar mesjida onoga ko dođe, ima sa njima neke veze, pa ga lijepo spustuje da sjede, odmah su sa njega skinuli njegov kibur. A kako danas zapad prima ljude u hotelima gdje su obezbijeđene razrepnice, jel tako? Piće, muzika, luksuz, gdje se samo grabi prestiž. Samo se grabi prestiž. Međutim, kada ti dođe neko, ne i se Španac, ili njihova neka deputacija, pa sjedu, umeđu vremenu dođe musliman siromah da traži svoj hak, pa ga ponizno udjeliš, kod njega se prevrće i mozak i srce, samo se prevrće. Možda vrlo lako da uđe u islam, zato su nevjernici požurili da muslimanima mesjid ostave za namaza, a kad ga ostave neće onda nikad namaza, kako ne mora namaz, morate iman tjerati na njega, morate neki cilj voditi. Tako da gubljenje te funkcije mesjida kod mu'mina je ugasilo, žarulju isključilo, tu snagu, i vraćanje te funkcije mesjidu znači ponovo napajanje vjernika tom snagom. Zaista se uspjelo sa tim mesjidima oživjeti omladina koja danas, alhamdulillah, prijeti čafirima, i najveća opasnost po njih, kao što izjavljuju, jeste to islamsko buđenje koje se pojavljuje tu i tamo svugdje, kao kad vodu hoćete da dodajate izvjetno, ona izvrije na drugom mjestu, pa pricnete ovdje, ona proključa na drugom mjestu. Zbog čega? Zbog toga što je ušao živi, vrući, ispravni islam u srca ljudi. Dok u mesjidima gdje nije tako, namaz je dosadan. Džuma uspavljiva. Hatib pali partiju, pali taguta, govori o ne znam o čemu, onome čemu ne bi trebalo govoriti, onoga što bismo željeli čuti i ono što nam znači našu snagu i ustrajnost na putu, nema, ne spominje se. I nije se samo stalo tu, nego se hoće od ljudi koji su upoznali vjeru i čije je srce živo, kada dođu dvojice takvi da klanjaju, zatvaraju im se šta? Vrata mesjida, ne da im se klanjati, kao da hoće reći, budite hladni pa onda dođite. Ako budemo hladni, osmo u kafanju, mi ćemo dolaziti, šta? Mi ćemo dolaziti klanjati samo kad smo ovako vrući. A ako ti hoćeš da mi ohladimo ko ove dere, ko ove aže, onda neće biti ni potrebe da mi klanjamo. Mi ćemo onda ili u biznis ili u grijehe i tako dalje. Nažalost, ti mesjidi, ti mimbari su postali jezik taguta. Jezik taguta. Hvale i podržavaju taguta. I čućete samo kako na tim mimberima se govori kako su nam Ahlul Kitab, braća naša, braća, ولا تجدن شد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا قالوا إننا نصارى ناشته da su najblaži i najpuniji ljubavi prema vama ko kršćani, umjesto da u generacijama sade njihovim srcima sade mržnju prema kjaferima i spremnost
da se sa njima izvrši konačan obračun na kojima će biti bačeni na koljeno, na koljena. Uvlači se ljubav prema njima, pa svima god dođu, dobro došli, jel? Braćo, zatim se govori kako je rad ibadet, koji je rad fard, vrlo bitno klanio, ne klanio, rad je ibadet. Zatim, kad je u pitanju borba, a vidimo šta je kod njih borba, gdje je sada borba, kad je borba u pitanju, onda govore, nije bitno. Kad su jednog pitali, pa kaže, on je ovaj, šta kažu, ne klanja. Spitali jednog od predstavnika islamske zajednice, kao, pa on je šta, kršćan, ne klanja. Šta kaže, bitno je da se on bori. Ili što govore, kaže, pa neka su išli i sa čašom u ruci, nek su upili, ali bitno je da su oni prekvirali. Tako da je. Svačano je znači da ti mesdžidi nisu kao što kaže Allahu annal mesadžide lillah, da su džamije za Allaha samo, nego su ti mesdžidi za Allaha i za još ponekoga. I da nije u njima vjera sva Allahu, nego ima tu vjere i drugima. Pa su se odlučili da grade mesdžide u kojima je mesdžid samo Allahu, odnosno u kojima je vjera sva Allahu. Gdje su ti mesdžidi razlog oživljavanju sunneta? Jer sunnet nije lahko oživiti. Nije sunnet, braćo, da zavrnete pantalo samo ili pustite bradu ili dignete ruke, nego navest ćemo otprilike nešto šire. Ja, jedan od sunneta koji se u tim mesdžidima oživio i praktikuje jeste skupljanje sadakatul fitra i njegovo dijeljenje. U osnovi sadakatul fitr se izdvaja u namjericama, u zrnastim ovim, ne znam, žitaricama i slično. A bez toga postala je praksa da se u mnogim zemljama da se to daje u novcu, a zatim taj novac pokupe, ne znam, te vakufske nekakve uprave, i onda taj novac ide, ne znam, za škole, ide za plate šoferima, portirima, službenicima i tako dalje. A svrha zekatul fitra nije ta, svrha njegova je da se da siromašnima, odnosno potrebnima, za dane bajrama. Znači, prvo da se da onome kome se daje, i drugo da se da na način kako je propisano, to je da se da u namirnice. I u tim mjesečinima se to provodi. Obavijeste se ljudi kakvi su propisi davanja zekijata, da se daje sa toga i da je, ne znam, sa toga, recimo sa riže toliko, sa hurmi toliko, sa pšenice toliko, sa graha toliko. I sad čovjek za svakog svog člana, nema on toga, ali on će dati novac, pa će oni koji se brinu o tom mesdžidu, komisija znači, kupiti sve te vrste i podijeliti, ne znam, jedan, isto tako u svome mjestu će napisati spisak, sastaviti spisak siromašnih, potrebnih, i onda će odrediti, na primjer, koliko ljudi daje sada kad fitri, koliko ih treba, odredit će otprilike koliko će dobiti neka porodica, ne znam, dobit će vreću u kojoj je 5 kila hurmi, 10 kila graha, 10 kila riže, na primjer, 20 kila pšenice i tako dalje. I onda ta ista komisija podijeli to, to i to zgradi na tom i tom spratu, donese i ostavi mu to, odnosno predamo to kao sadakatul fitr. A koliko je ljudi, koliko je žena i tamo i svugdje, pogotovo tamo u Egiptu ima, kojem je sve muško po zatvorima. Šta je ostalo? Pa ti muđajedi bili rade da rode što više djece, jer sad ta djeca ostala sa majkom,
a majku policija svaka 24 sata vodi, jel, da je siluje po zatvorima i maltretira. Ko se brine o tima, ne smije se niko javi da im donese jednu kirša, jer je znak da ima vezu sa svakim sa njima, da je sa njima, usaosjeća sa njima. Tako da je ta potreba itekako bitna, da se tim ljudima da nešto s čime će svoje stomake natrpati. Jesiri su znači bili odušak, njima se prodihalo i u smislu odgoja, i u smislu podučavanja, i u smislu zaživljavanja islama kako treba, jer u njima se sada počelo govoriti o čemu? O tevhidu. O čemu još? O sunnetu, o čemu? Je nužda da umet ponovo startuje, da ponovo zaživi, da ponovo se vrati svojoj ulozi koju je izgubio. Kao što je, ovaj mesin hladni, postaje hladan kao što su hladne institucije ovih država i zakona, kancelarijski, jel, islam i kancelarijsko službovanje, tako je ovaj mesin postao šta? Ashabski. U njemu se ljudi, šta? Vole, uče akide, solidarišu, zbijaju redove, saosjećaju se svojom braćom u Indiji, svojom braćom u Kašmiru, pomažu, idu se boriti, tako dalje. Tako da je ponovo umet vraćen u Medinu, u mesec poslanika sallallahu alaihi wasallam, i udahnuo u sebe šta? Iman, i okitio se ahlakom i bratstvom, kao što ga je bio kafir odjenuo čime? Službenom odjećom i ohladio mesdžide, učinio ih kao jednom službenom prostorijom, jednom kancelarijom tagutske države. Poznato je da su imame, odnosno te sve islamske institucije zvanične vlasti, šta? Zgrabile, kontrolišu i upućuju ih, ograničavaju i tako dalje. Tako da su imami u takvoj situaciji se izgubili, ohladili, oni zahladili i ohladili druge, ohladili čitavu situaciju. Tako da u takvoj jednoj situaciji škole koje uče ne smiju uopšte pričati o jednom od pravila islama. Pa recimo, valbara nešto ište ni u medrese, niti na fakultetu. Je li tako? Fikhul džihad nećete učiti. Učit ćete šta? Meleke, učit ćete faraiz i tako dalje. Tako da se čitava džihad nećete, nema ni govora. Fikhul vakija nećete učiti. Probleme islamskog svijeta nećete učiti. Način borbe kjafira protiv muslimana nećete učiti. Neprijateljstvo između kjafira i mu'mina nećete učiti. Tako da ključne stvari imami uopšte neće šta? Znati šta je sad ovaj u pitanju, šta je potrebno. Sada ti ljudi u mesdžidima uče i dan i noć, i to uče sav islam, ne radi diplome, ne radi posla, nego radi toga da oni Allaha Đelešanu obožavaju ispravno i da ljudima prenesu ispravnu vjeru, to jeste da umru kao ljudi koji sam Allah robovali i koji su emanet prenijeli. A šta je to onda drugo nego nastavak onog na čemu su bili poslanici, na čemu su bili oni koji su odgojili poslanici. Šta se onda desilo, braćo? Desilo se onda da narod koji hoće islam okrenuo se oko koga? Oko ti daija i oko ti muđahida, a ostavio koga? Ostavio te hladne ljude. Šta se desilo? Tagut je osjetio opasnost.
i objavio je rat tim dajama i tim ljudima koji ih slijede. I sada javno sputava njih i odvraća, dok ovamo institucije koje zovemo islamske, daje im slobodu da žive, da rade, da se zapaštaju, da osnivaju svoje institucije i tako dalje. A šta rade sa ovima? Ove zatvaraju. Ove zatvaraju. Pa na kraju zasluže ovi što im pripada. A šta je to? Dao kao predvodnici naroda i završe kako im dolikuje. Da se žrtvuju za... Zašto? Nakon što su spoznali istinu, nakon što su je prenijeli, nakon što su na njoj osaborali, da i završe na tom putu, nimalo se ne kolebajući. Jer ništa živo ne učvršćuje sljedbenike jedne akide kao čvrstina i nepokolebljivost onih koji su učili. A ništa ne ubacuje sumnju u akidu koju su odgojeni ti ljudi kao odstupanje od nje od strane onih koji su je šta zastupali. Jer kad oni dovedu ljude do zida, a zatim se pokolebaju, kaže sljedbenici, Allahu l-mustaan, jel sad ovo išta istina? Jel sad ovo išta istina? I hoćemo li mi za nju se žrtvovati kada oni odbiše se za nju žrtvuju? Pa su ih strpali u zatvore. A u zatvoru, umjesto da bude za njih iskušenje, bude za njih čast. Jer su urnjavi, iskušani da pozivaju, još nedovršeni, sad imaju prilike. Nisu bili hafizi Kur'ana, sad su hafizi Kur'ana. Nisu imali kada čitaju knjige, sada su postali hafizi Sahiha Buharije i Muslima i tako dalje. Znači, umjesto da bude za njih iskušenje i nevolja, za njih je postala minha, to jeste poklon, dar, stimulacija. Znači, bio gradnja mesjida poslanikova sallallahu alaihi wa sallam. A kakav je bio mesjid poslanika? Nije bio sa mehkim tepihima, niti je bio sa šarenim zidovima, nego kada bi pani kiša, pani bi direktno kroz krov na zemlju, pa kada bi padaju oni na lice, ostane bi trag blata. Nisu se čuvali da se skvase, međutim čuvali su da ne uđe u srca što god što će ih pokolebati u njihovoj vjeri, ili što god što će ih odvojiti od robovanja Allahu i što će dozvoliti šeitanu da ih načme. U tom mesiru su, znači, odgajani ljudi, a nisu prsti. Njegovana srca, a nije koža glađena. Iz njega su izašli Abu Bekr, Omer, Bilal, Habab, Ammar i ostali mu'mini, koji su onda odnijeli islam i učvrstili vlast islama svim dijelovima svijeta. Znači, reći da je funkcija poslanikova mesečida bila i tih generacija bila građenje ljudi, a interes ovih generacija i ovih nešto prije njih je građenje zidova i ukrašavanje zidova. I nećemo pogriješiti sigurno ako kažemo da je u Bosni prije rata bilo više džamija nego mu'mina. Džamije se gradile do 50 metara uvis, sa 2-3 šerefeta ili sa 5-6 munara okolo. Međutim, ni u jednoj od tih džamija nisi mogao naći čovjeka koji sigurno ne čini širk i koji sigurno zna šta je širk i koji je na tevhidu i koji zna sigurno šta je tevhid. Teško da si mogao jednom mesiru naći takvog. Nađe alem, ako se nađe muvahid i oni koji od njega uče, pa makar bili na ulici, pa makar se okupljali pod strhom, imali islama, imali ilma i hoće li koga biti za dženneta. A ako se nađe mesjid ukrašen kako god hoćete, zagrijan i osvjetljen kako god hoćete, prostor kako god hoćete, a ne ima u njemu ilma, ne ima u njemu tevhida, ne ima u njemu imana, ima li islama, hoće li koju džennet? Znači, šta je to cilj? Je cilj ljudi i njihova srca, iman, znači islam,
ili su cilj šare i imena institucije, odgovor je, cilj je srce pokorno Allahu tabaraka wa ta'ala. Kako da isčitajte tamo? Namaz u džematu. I namaz putnika, namaz musafira, namaz na putu. Zapišite sebi tamo, pročitati namaz u džematu i namaz putnika, namaz na putu. Pišite namaz musafira. Na putu je propisano skraćivanje namaza, pa četvrorekjatni namazi se klanjaju kao dva rekjata. Kad napusti naselje svoga mjesta, kad izađe znači iz naseljenog dijela mjesta svog. Skraćeno u svome mjestu, ako je zanijetio put, a nije napustio mjesto. Kad kreneš na put, ne vrijedi ti da u kući kratiš. Pitanje, na kolikoj daljini se krati dio učenjaka određuje 82 km ili približno tome. Po ovom pitanju ima različitih stavova, a najispravnije i najjače mišljenje je da ono što jedan narod tretira putovanjem i čovjeka koji putuje musafirom, da je to musafir i da je to putovanje. Da, jel po običaju naroda, nekada ovo 80, može biti put manji od ovo 82 km, a nekada može biti i dalje. Tako, koliko ima između Mekke i Medine, preko 400 km, a možda neko neće sebe smatrati. Možda neko neće smatrati sebe na tom putu. Pišite trajanje, odnosno vrijeme putovanja sefera. To je različito od čovjeka do čovjeka i situacije do druge. Tako onaj ko izađe sa poslom, pa mu se posao odgađa, znači ne završava ga, krati sve dok radi njega ostaje. Tako čovjek može da ode, recimo stanuje negdje dalje, promijenio stanovanje, međutim traže od njega neke papire tamo gdje je rođen. I ode onda srijedi, ne i se recimo pasoš. I sad je put odatle dotle, dugačak, smatra se da musafirom. Mislio je možda će to riješiti u jednom danu, međutim, kada je došao, ne rade taj dan. Pa drugi dan došao, trebaju ti slike. Pa slike ne mogu izaći za 2-3 dana. Pa ostaneš duže od toga. Dokle god si zbog toga, a ne znaš kada će sutra završiti. Če li sutra raditi, će sutra biti dovoljno. Hoće li uspjeti, ono što su rekli, da će dogovoriti, pokušati kraćim putem, neće li. Tako je da sve dok zbog tog posla ostaješ, kratiš. Kratiš. Tako ima dva mjesta stanovanja. Recimo ima dvije žene. Jedna u Sarajevu, jedna u Tuzli. I ono mu je kuća i ono kuća. I tu je njegov boravak, on je domaćina i tamo je.
On će samo u toku puta, dok ne stigne kratiti. Samo će, znači, na putu kratiti. Dok stigne kući jednoj ili drugoj, u njoj će klanjati pune namaze. Što se tiče klanjanja sunneta dok je čovjek musafir, poslanik bi alejhis salam obavljaj, odnosno ne bi ostavljaj na putu vitra i sabahskog sunneta. Znači vitra i sabahski sunnet je klanjao i dok je bio musafir. Alejhis salatu wassalam. Pitanja? والمسافر يصلي تماما اذا حضر جماعه القوم الذين يكونون فعليه ان ياتم بالامام مسافر قد كلانيا za čovjekom domaćinom kanja će za njim puni namaz والعكس غير صحيح a neće se desiti obrnuto znači neće domaćin kad kanja za musafirom skratiti. وإذا أتيت مسبوقا خلف إمام متم فعليك أن تتم أيضا. كالمسافر بريسبيه ونماز زي ما هم كل كان يبني زي ما هم دماشنا كان يبني نماز. الآن يسنو ليست مسافر إمام كان دماشنا إمام. Klanja podne i stignete samo na jedan rekat, vi ste musafiri, vama trebaju dva. Ali ste ušli u namaz za imamo koji je klanjao četiri i vi ćete uzdati još klanjati tri, to jest namiriti na četiri. Namala su da obar. Danas ćemo govoriti oko Boga o spajanju namaza. Spajanje namaza. Spajanje namaza vraćuje olakšica. Olakšica koja je propisana. Spominjali smo kad smo govorili o fikskim pravilima da Allah dželešanu kada su teške okolnosti daje vjerniku olakšice. Jedna od tih olakšica je i spajanje namaza. Spajati se mogu samo određeni namazi. Može se spajati samo podne sa ikindijom i akšan sa jacijom. Ne može znači tri namaza se spojiti, niti može sabah sa jacijom, niti može sabah sa podne, niti može ikindija sa akšamom, nego samo podne sa ikindijom i akšan sa jacijom u svakom vremenu. Bilo u podnevskom, bilo u ikindijskom. Ili kad se radi o akšamu jaciji, bilo u jacijskom ili akšamskom. To se zove džemu takdim i džemu tahir. Spajanje u prvom vremenu ili spajanje u drugom. O spajanje namaza je propisano onda kad čovjek za to ima potrebu, kad ga tegoba na to privoli, a ne iz proste odredbe, iz prostog hira ljudskog, kao što rade šije i oni stalno klanjaju samo u tri vakta, stalno spajaju podne i kindiju, akšam i jaciju. Namaza može se učiniti i obaviti I kad je čovjek na putu i kad je čovjek kod kući. Znači, kraćenje je samo za putnika, a spajanje može da bude propisano i putniku i čovjeku kod kući. Zavisi da li ima povoda tome, a to je tegoba, Aleks. Počeo doktor sa operacijom i otvorio bolesniku stomak, a uči namaz, uči ezan za podne. On će nastaviti raditi, pa makar nastupilo i kindijsko vrijeme
i tada bi spojio podne ikindiju u ikindijskom vremenu. Zašto? Zato što ima ovdje nešto što se zove hađa, a to je potreba. Potreba. Ima potrebe za spajanjem. Taj posao kog obavlja je dostojan potrebe i sam je po sebi dovoljan jak razlog da se to uradi. Ima li neko pitanja? Mislim, razumijeli ovo da i na putu, a i kad vidite, kad smo putnici, ne mora znači da ćemo spajati namaz, samo ako imamo potrebu. A isto tako ako nismo putnici, možemo da spojimo u svakom mesvidu. Ovo spajanje, braćo, isto tako treba spomenuti, određuje imam. Određuje imam mesvida, pa kada bude velik pljusak, kada bude velika klizavica, velik snijeg i tako dalje, imam može da poslije akšama rekne i kameti za jaciju. To sigurno, to neće oni danas jer dolazi jedan ili dva u mesec. Međutim, zamislite dolazi čitava mahala. I sada pada susnježica, bljuzgavo. Nije li razlog ovaj, a imam, jel, vodi računa i pazi na svoj džemat? Nije li usputno tada učiniti kamet? Jel li nije? Kako da ne? Kako da ne? Znači, određuje to imam. Nije nikakav oblik, nema, to je propisano i redovno i uredno. Nije. Svakako doći jedan za drugo. Doći jedan za drugo, samo nije to. Spajanje je posebno. Mene interesuje, recimo, mi smo na liniji spajali ono samo par dole, kad nas ljudi na vas krenu. Međutim, u nas došle vođe se razlove naše da dođu samo na liniju, kao izbog, nekako nama samo na liniju. I on su nama rekli da sastavljamo na vas. Mislim, mogli bi mi klanjati ono redovno, da bi jedan napravo štiti za nisi mogao klanjati vas. Ste bio na rovome na kome se stražari? Raz. Prva linija može da bude i razlog, jer čovjek gore ima potrebu, pogotovo u noćnim namazima, pogotovo u noćnim namazima, podne, ovaj, akšam i jacija, gdje će se ovdje se čuvati, teško ti kasnije organizovati džemat, teško ti klanjati sam, pada kiša i ostalo. Čovjek kad pada kiša, jednom nađeš mjesto suho, jel da, jednom se abdestiš i stalno ona pada, pogotovo u šumama, na brdima, to stalno, kad počne one izmaglice, to po sedmicu dana zna da bude. I lakše je kad si jednom se spremio, jednom abdestio i jednom našao suho, da spojiš. Ti možeš na osnovu svoje bogobojaznosti da odrediš da li ti je dovoljno teško, da bi posegao za ovom olakšicom, ili je to bi tako normalno, da bi radio kao u normalnim uvjetima. Samo ja mislim da nema nikakvih problema, to je bila skoro stalna naša praksa. Ne samo ovaj na liniji, nego i u blizini linije, zbog toga što može svakog momenta biti pozvan u neizvjesnosti. Potrebe može, kao i čovjek od kući. Da mu safir krati, to mu je propis. E, hoće li spajati, zavisi da li mu je teško. Ako je puno umoran, ne može čekati jacije, može sakšamo sastaviti jaciju. Ako treba da se naspava, pa će recimo u jedan noćas ponovo na put, u jedan opet nastavlja. To može da vam bude potreba, se odmori, pa da uzme ovu olakšicu, spoji. Tanja, akšam uzimu jaciju i legne odmorit. Jednom ćeš izvući iz vakta. Pa ako klanjaš u podnevnsku vaktu, izvukao si i kinđu iz njena vakta. Ali takav propis, tako je radio poslanik alejhiselam. Ako spajaš, onda nije to. Onda nije to. Međutim, ako ti ne spajaš, ne možda klanjaš jaciju i sad klanjaš naime njenog vremena, međutim, izašao si iz njenog vremena. A ovdje mi nećemo vrijeme, mi hoćemo ovdje drugi propis, spajanje.
Dobrovoljni namaz se dijeli na neograničeni i ograničeni, vezan za određenu situaciju. Za neograničeni namaz je dovoljan nijet da će se klanjati, poslije čega se može klanjati neograničen broj rekjata. Ograničenog dobrovoljnog namaza ima dvije vrste. Dobrovoljni namaz koji se klanja u džematu, kao bajram namazi, namaz po pomračenju sunca i mjeseca i namaz pri traženju kiše. I namazi u kojima nije propisan džemat, tu spadaju svi ostali dobrovoljni namazi. Pet dnevnih namaza. Dva rekjata prije sabaha, dva ili četiri rekjata prije podne i dva poslije podne namaza. Dva poslije akšama i dva nakon jacije namaza. Su potvrđeni sunneti, sunneti muakkade. Nepotvrđeni sunneti su dva ili četiri rekjata prije ikindije, dva prije akšama i dva rekjata prije jacije. Mustahab je u sunnet namazu, poslije akšama i prije sabaha, proučiti sura Al-Kafirun na prvom i ihlas na drugom rekjatu. Vitr namaz. Vitr je potvrđeni sunnet. Može se klanjati najmanje jedan rekat, a najviše 13 rekata. Klanja se dva po dva rekata, a potom završi jednim rekatom. Može se klanjati bez predavanja selama, između, sa jednim ili dva tešehuda. To jest, da se sjede prije posljednjeg rekata, a može da se klanja četiri rekata, potom još četiri i na kraju tri. Ako se vitr klanja od tri rekata, onda bi na prvom rekatu mustahab bilo učiti Subbih isma rabbika l'ala, na drugom Al-Kafirun i na trećem suru Ihlas. Ubej ibn Ka'b radijallahu anhu je rekao, Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam je na vitr namazu učio Subbih isma rabbika l'ala, kul ja ejuhal kafirun i kul hu Allahu ahad. A u rivajatu Abu Dawuda i Tirmizije na zadnjem rekatu kul hu Allahu ahad, falak i nas, ovaj rivajat je slab. Ako se klanja više rekata, onda će se učiti ono što se može i što se odabere iz Kur'ana. Kunut dova je općenito propisana na vitr namazu, dok Šafija smatra da je treba učiti samo u drugoj polovini Ramazana. Najvrijednije je klanjati vitr namaz u zadnjoj trećini noći, osim onoga koji se boji da će prespati, pa ga klanja prije spavanja. Ne mogu biti dva vitr namaza u jednoj noći, znači ne klanju se dva vitra u jednoj noći. Kad se klanja tri rekiata, braćo, ne trebamo je klanjati kao akšamski fard, jer akšamski fard isto tako ima tri rekiata kao i vitr. Napravit ćemo razliku tako što ćemo predati selam na dva, pa klanjati jedan, ili klanjati sve tri odjednom bez tešehuda, jer na akšamskom fardu imamo tešehud na drugom, a onda ustajanje na teži. Kada je oko vitra? Bilo je ranije, ste pitali oko vitra. Imaju. Klavno se na hofer. Hute, obar je to stojkaz. Je stojkaz? Najbolje je da se, to smo i ovdje spomenuli, najbolje je da se vitr obavi najzadnji. Ali je preneseno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem isto tako da je klanjao poslije vitra dva rekiata i to da je obavio sjedeći. Vi znate da se na fila dozvoljava klanjati sjedeći. Tada je pola nagrade manje, ali je dozvoljeno. Ko je još pitao? Ko je pitao još? Kunudovu ne moraš. Ona se nekad čini, nekad ostavlja. Drugi kunut, druga kunut dova je ispravnija. Jače je rivajeta, a ova koju mi učimo, iako je navedena, nije navedena kako je mi učimo. Trebalo bi izbaciti neke izraze. Nema sve ono kako je mi učio na sinu da se vidio na umjenu vikada tu uvijek. Nema, takav se ne navodi. Navodi se kraća od toga. Ti svali, nizbeli,
Selam. Noćni namaz je veoma poželjan s obzirom da uzvišeni Allah pohvaljuje one koji obavljaju noćni namaz i uvrštava ih među svoje odabrane robove, te kaže: i oni koji provode noći pred gospodarom svojim na tle padajući i stojeći. Ovaj namaz se nekada naziva ramazanska nafila ili teravih namaz, namaz sa pauzama, jer su praktikovali da se odmaraju za vrijeme njega. Noćni namaz nema određen broj rekata. Najbolje je slijediti Allahova poslanika sallallahu alaihi wasallam, koji nije ni u Ramazanu ni izvan njega klanjao noćnog namaza više od 11 rekata, kao što to od njega prenosi Hazreti Aisha radijallahu anha. Alaihi salam je poticao na noćni namaz, tako je između ostalog rekao: ko u Ramazanu klanja noćni namaz vjerujući u Allaha i očekujući njegovu nagradu, bit će mu oprošteni raniji grijesi. Noćni namaz se može klanjati i u džamatu, jer je alaihi salam to ponekad činio, a Omer bin Khattab radijallahu anhu je naredio da se u toku Ramazana noćni namaz klanja u džamatu za vrijeme svog hilafeta. Dozvoljeno da se noćni namaz klanja i pojedinačno. Noćni namaz je bolje klanjati u džamiji. Prve generacije su običavale klanjati s dugim rekiatima, pa su tako na jednom rekiatu učili i do 200 ajeta. Ovdje gdje piše noćni namaz bolje klanjati u džamiji, misli se na teravih, ne misli se na opštu nafilu. Opšta nafila je bolja u kući. Pošto je to bilo opterećenje za muktedije, kasnije učenjaci su smanjili učenje, znači vidimo se radi o teravihu, a povećali broj rekiata, pa su klanjali po 20, a neki čak i 40 rekiata, s tim što su kratko učili na svakom rekiatu. Duha namaz.